Pozdrav svima, evo u ovom videu ću opisati kako se oktalni sustav pretvara u binarni sustav i zatim binarni sustav u oktalni sustav. Ok, oktalni sustav ima 8 znamenki, kojih ne od 1 do 8, nego od 0 do 7. Evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evo, znači 7 znamenki. I svaka od tih znamenki, mogu ovako i napraviti jednu tablicu, da nam bude preglednije. Svaka ta znamenka u oktalnom sustavu ima ekvivalentnu znamenku u binarnom brojevnom sustavu. Evo ga, malo viška ima u tablice, pošto pišem kemijskom, ne mogu ispraviti, ali evo, snaći ćete se. Ok, kako sada... Prvo što vam moram spomenuti je da znamenka u binarnom sustavu, kad se pretvara iz oktalnog, uvijek ima 3 znamenke. Zato sam i ostavio 3 reda. Znači 0 će nam imati određeni broj, 0 će nam imati 3 znamenke u binarnom brojevnom sustavu. Isto tako petica, isto tako trojka, isto tako i sedmica. Ok, kako ćemo odrediti koliko je dvojka u binarnom brojevnom sustavu? Krenimo od desnoga stupca i to krenimo od nule. Ovdje upišemo nulu, ovdje jedinicu, nulu, jedinicu, nulu, jedinicu, nulu, jedinicu. Naizmjence, po jednu znamenku, 0 pa 1 pa 0 pa 1. Sljedeće, znači po jednu znamenku. Sljedeće idemo po 2 znamenke, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. Znači po 2 znamenke. I sljedeće idemo ne po 3, nego po 4. Znači 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Uvijek vam mora biti paran broj na kraju, znači paran broj znamenki. Ako nije, onda ste negdje fulali. Evo ga, znači po 4. Sljedeće bi bilo po 8, sljedeće po 16 i tako ima dalje, ovisno o brojevnom sustavu. I kako sada broj 63, znači broj 63 iz oktalnog sustava pretvoriti u binarni brojevni sustav? Vrlo jednostavno. Gledamo broj 6, to nam je 6 u oktalnom brojevnom sustavu i vidimo znamenke u binarnom 1, 1, 0. Zapišemo 1, 1, 0. Gledamo trojku, trojka nam je 0, 1, 1. 0, 1, 1. I ovdje zapišemo bazu binarnog sustava i to nam je broj pretvoren u binarni brojevni sustav. Isto tako i obrnuto. Ako imamo broj ako imamo broj u binarnom brojevnom sustavu i želimo ga pretvoriti u oktalni brojevni sustav, sa desne na lijevo, dijelimo po 3 znamenke. Zašto? Zato što smo rekli da 3 znamenke u binarnom brojevnom sustavu reprezentiraju znamenku u oktalnom brojevnom sustavu. Pa ćemo podijeliti tu 3 znamenke, tu 3 i ovdje možete nadopisati nulu koja nedostaje. To je znamenku koja nedostaje, ona će uvijek biti dalje nula. Znači možemo nadopunjavati nulama koliko želimo, nama u ovom slučaju nedostaje samo jedna. I pročitamo. 010 nam je koji broj? 010 nam je dvojka. Znači dvojka. 101 nam je petica. I 110 nam je šestica. Evo ga. Šestica i to je u oktalnom brojevnom sustavu rješenje. Znači samo iščitavanje iz tablice. Isto tako, ako imamo zarez, znači ako imamo pomični zarez, brojeve ispred zareza dijelimo po 3 znamenke, a brojeve iza zareza dijelimo isto tako po 3 znamenke. U ovom slučaju ja nemam dalje, nego moram nadopisati nulu. Ovo mi je u binarnom brojevnom sustavu, znači nadopisao sam nulu i sad čitam 101 mi je petica, isto tako druga petica, zarez, 110 mi je šestica u oktalnom brojevnom sustavu. Da sam imao
primjer 3,7 u oktalnom brojevnom sustavu. Koliko je to u binarnom brojevnom sustavu? Ok, čitam. 011 nam je trojka, 011, isto tako i druga trojka, 011, zarez, znači imamo sada zarez i gledamo sedmicu, 3 jedinice. Ovu nulu nije potrebno pisati. Pišemo brojevni sustav i to je rješenje.